25. gradsko takmičenje na temu upozoravanje na opasnost od mina i neeksplodiranih ubojitih sredstava za učenike osnovnih škola sa područja grada Lukavac održano je u osnovnoj školi Lukavac grad. Na ovogodišnjem takmičenju učešće je uzelo 5 osnovnih škola i to osnovna škola Lukavac grad koja je ujedno i domaćin takmičenja, zatim osnovne škole Prokosović i Puračić, Poljice i Turija. Svaka ekipa brojila je po 3 člana, odnosno učenika i jednog rezervnog. Organizator gradskog takmičenja je Crveni križ grada Lukavac. Sam cilj je da upozoravamo mlade na mine i neeksplodirana ubojita sredstva, jer Bosna i Hercegovina je sama najzagađenija zemlja u Evropi od mina i neeksplodiranih ubojitih sredstava. Da te učenike koji pohađaju osnovne škole u tim njihovim godinama naučimo šta su to zapravo mine i neeksplodirana ubojita sredstva, da oni to znanje koje nauče ovdje prenosi na svoje kolege i da na taj način jačamo naš mladi kadar koji će znati u slučaju potrebe ukoliko se zadesi ili vidi minu ili eksplodirano ubojito sredstvo, znači ispravno i pravilno da reaguje. Evo, kada su u pitanju škole, 5 je učesnika sa područja grada Lukavac, da li je to dovoljna zainteresiranost? Pa nažalost, statistika pokazuje da trebaju sve škole sa područja našeg grada, jer sam Lukavac koji je u tim ratnim dešavanjima bio na nekom, tako da kažemo, ozbiljnom i opasnom položaju, ima veliku mogućnost od zaostalih mina na mnogim terenima, iako je dosta terena deminirano, imamo opet puno kako minskih nesreća, tako i pronalaska neeksplodiranih ubojitih sredstava, gdje ljudi zapravo ne znaju kako da reaguju. Nama je u cilju da iz godine u godinu sve više škola se prijave, to ove godine je to broj od 5 škola, nažalost jedna škola je opravdano odsutna, vi je, nažalost, do ovog trenutka nismo dobili nikakav odgovor od njih. Nadamo se da će ovo biti poruka da sljedeće godine, već na sljedećem 26. takmičenju, imamo učešće svih škola i učešće što većih broja mladih ljudi, odnosno učenika osnovnih škola. Tih 5, svaka ekipa ima po svoja 3 člana plus jednog člana rezervnog koji će u slučaju potrebe moći zamijeniti jednog člana ekipe. Nadamo se da ćemo danas imati znatno bolje rezultate u odnosu na prethodne godine, da će ti učenici pokazati izrazito jaku zainteresovanost za ovakvu oblast i da ćemo u narednom periodu imati što manji broj kako nesreća od mina, tako i neeksplodiranih ubojitih sredstava što su učestala pojava u Bosni i Hercegovini. Što se tiče samih priprema, mi kao organizacija pošaljemo otprilike nekih mjesec do mjesec i pol dana prije sam protokol takmičenja, sama pitanja, odgovore i svu proceduru koja je sastavni dio ovog takmičenja nastavnicima koji su zaduženi u školama za te sekcije, odnosno sekcije u oblasti upozoravanja na mine i neeksplodirana ubojita sredstva. Ti nastavnici zajedno sa svojim učenicima pripremaju se za ovo takmičenje, održe ta školska takmičenja i najbolje učenike šalju na ova gradska, a mi poslije na kantonalna, federalna i državna. Najbolje rangirana ekipa, odnosno škola sa ovog takmičenja u narednom periodu, školu će predstavljati na 25. kantonalnom takmičenju. Nakon ovog takmičenja uslijedit će kantonalno takmičenje koje će se održati negdje na nivou našeg kantona, to će već kantonalni odbor da odredi. Samo ovo takmičenje u programu i sastavu civilne zaštite, kako kantonalne, tako i federalne uprave civilne zaštite. Nakon tog kantonalnog takmičenja slijedi federalno državno, gdje će, nadamo se, naši Lukavčani imati priliku da se takmiče i bodrije sa ostalim takmičarima cijele Bosne i Hercegovine. Ispred svake gradske organizacije prolazi po jedna škola, što znači da na kantonu ispred svakog grada ili opštine prolazi po jedna škola, dok je to na kantonalnom nivou već drugačije, odnosno 3 škole prolaze, kao i na federalnom. Ovom prilikom Crveni križ grada Lukavac zahvalio se svim učenicima i nastavnicima škola koji su uzeli učešće na ovogodišnjem gradskom takmičenju, a najboljoj ekipi poželjeli su mnogo sreće i uspjeha na kantonalnom takmičenju.